Danas je svjetski dan osteoporoze. U specijalističkim ambulantama, ginekologije, doma zdravlja, naredne nedelje, besplatni preventivni pregledi na ultrazvučnom aparatu denzitometru za žene u perimenopauzi i menopauzi od 7 do 15 časova. Naručivanja nisu neophodna. Dom zdravlja Banja Luka postaje prepoznatljiv po besplatnim preventivnim pregledima. Ovaj put za sve sugrađanke biće obezbijeđen aparat za mjerenje gustine kostiju, koji je besplatno i može se svaki radni dan obavljati od 7 do 15 časova. Osteoporoza je metabolička bolest, znači nevidljiva bolest koju žene nisu ni svjesne, koja se javlja u periodu perimenopauze i menopauze gdje dolazi do pada nivoa estrogena. Taj pad nivoa estrogena dovodi do smanjenja mineralizacije kostiju i lako dolazi do preloma. One se obično žale na nagle bolove u kičvenom dijelu stuba, pa može lako da se prelome i kosti kuka, ručnih sklopova i kompresivni prelomi torakalnog dijela i lumbalnog dijela kičme. Da ne bi do toga došlo, najbolje je doći na preventivni pregled, znači da se uradi aparatom osteodezintometrijom. Prošle godine je tokom ovih preventivnih akcija pregledano 1000 žena. Analize su pokazale da je 650 imalo osteopeniju, a kod 300 je potvrđena osteoporoza. Osteoporoza je već potrebna terapija, rekla sam, od strane fizijatra. Osteopenija to je prelazni period kao osteoporoza, znači blaža forma, ali da ne bi došlo do osteoporoze, potrebno je dakle preventivno uključivati tu vitaminsku terapiju, što sam rekla. Kada ste rekli da je i tjelesna aktivnost, obavezna. Ljekari savjetuju da na pregled obavezno dođu žene starije od 40 godina. Pogotovo ne žene koje su više puta dojile, žene koje su koristile kleksane, žene koje su operisale matericu, znači izvadile jajnike, tako da pogodne su, obavezno treba raditi osteodezintometriju, znači mjeriti gustinu kostiju. U prostorijama specijalističkih ambulanti ginekologije na lokalitetu poliklinika moguće je preventivno uraditi i papa test.